Novi rukovodeći tim Šabačkog doma zdravlja dr. Draga Ljočić na čelu sa doktorkom Mirjanom Vasić-Ilić, specijalistom pedijatrije, na konferenciji za medije izneo je strategiju poslovanja za naredni period. Prioriteti će biti poboljšanje kvaliteta pružanja zdravstvene usluge za pacijente, bolji uslovi rada za zaposlene, obnavljanje opreme kao i jačanje saradnje sa sekundarnim nivoom zdravstvene zaštite. Dom zdravlja Šabac će se truditi u narednom periodu da se što više bazira na preventivnim pregledima stanovništva, na što boljom komunikacijom zdravstvenih radnika sa pacijentima, odnosno korisnicima zdravstvenih usluga i što kvalitetnijom saradnjom sa sekundarnim zdravstvenim nivom, odnosno opštom bolnicom u Šapcu. Nama su neophodni novi kadrovi, neophodni su nam lekari, tako da ćemo u narednom periodu se truditi da primimo određen broj lekara kako bi zdravstvena usluga stanovništvu bila svakako bolja i dostupnija. Pored jačanja kadra gde je najavljeno dodatno zapošljavanje 6 lekara, novopostavljena direktorka najavljuje i skorašnje spajanje Šabačkog doma zdravlja i bolnice, što će za pacijente biti od velikog značaja. Očekuje se u narednom periodu, imam neke informacije da će to biti za recimo možda čak i mesec dana. To su još uvek neproverene informacije, ali postoje. Kada postanemo jedna ustanova, Zdravstveni centar Šabac, svakako ćemo biti u boljim još boljim odnosima, još boljom saradnjom i da vam kažem, jedna kuća, recimo i da su 2 krova, sarađivaće svakako bolje. Seoske ambulante planiramo da uključimo koliko god smo u mogućnosti, s koliko god kadra imamo u određenim danima. Mislim da stanovništvo u ruralnim sredinama znači, da kažem, čak i jedan dan da im radi lekar kojem ćemo posvetiti pažnju. S obzirom na to da je Dom zdravlja ustanova primarne zdravstvene zaštite, temelj u radu će činiti prevencija, istaknuto je na konferenciji. Među planovima koje je postavilo novo rukovodstvo, između ostalog, biće i aktivnosti na edukaciji stanovništva o prevenciji brojnih oboljenja.